N.A. osuđen je pred Višim sudom u Novom Pazaru na 4 godine zatvora jer je 17. decembra prošle godine pucao i ranio N.B. koji je u tom trenutku sedeo u kafiću u Novom Pazaru. To je inače jedna od nekoliko pucnjava koje su pogodile Novi Pazar decembra prošle godine, zbog koje je žandarmerija više od mjesec dana bila prisutna u tom gradu. Prvostepenom presudom Višeg suda u Novom Pazaru N.A. proglašen je krivim za ubistvo u pokušaju, izazivanje opšte opasnosti i za nedozvoljeno držanje i nošenje oružja i eksplozivnih naprava. Sud mu je izrekao kaznu od 4 godine zatvora, na koju Više javno tužilaštvo u Novom Pazaru i odbrana imaju pravo žalbe. N.A. je 17. decembra prošle godine oko 15:30 pucao na oštećenog N.B. koji je sedeo u kafiću u ulici Javnoje u centru Novog Pazara. Kako se vidi na videosnimku koji je tada objavljen, N.A. je prišao i sa ulice pucao u kafić u kome se nalazio N.B., a potom pobjegao. Prenosi Nova RS.